Uvaženi gledalci, dobroveče. Pratite InfoPlus i danas vam donosimo najvažnije vijesti i aktuelne teme, a gost InfoPlusa je predstavnik koalicije Pokreta Evropa Sad i SNP-a u Beranama, Ivan Radević. Ovo su vijesti koje su obilježile 5. decembar. Podržana parlamentarna istraga o slučajevima politički motivisanih ubistava. Specijalno državno tužilaštvo predalo optužnicu protiv bivšeg čelnika barske policije. Odbor direktora prihvata plan restrukturiranja instituta dr. Simo Milošević. Sjutra pretežno oblačno, od sredine dana povremeno kiša. Predsjednik Skupštine Crne Gore, Andrija Mandić, kazao je da je bilo krajnje vrijeme za otvaranje parlamentarne istrage i formiranje anketnog odbora koji će istražiti zlodjela takozvanih crnih trojki za vrijeme vlasti bivšeg režima. Mandić je podsjetio na slučaje politički motivisanih ubistava kao i na brojne primjere napada na novinare u Crnoj Gori. Ali pošto je ovih dana prethodnih puna usta riječi o evropskim integracijama nekadašnjeg režima, koji nas je spriječio da do sada ne postanemo dio Evropske unije, ja sam dužan da podsjetim, inicirajući i ovaj anketni odbor, da mi shvatimo s kakvim smo monstruoznim režimom imali posla. Tako da je važno, mi smo živi, ali 70 ljudi je ubijeno u Crnoj Gori. Mi smo živi zato što smo bili spremni da se branimo, neki drugi ljudi koje je taj režim upetao u nedozvoljene radnje nisu živi. Predsjednik Skupštine Crne Gore smatra da su potrebni radikalni rezovi u sektoru pravosuđa, ali prije svega u policiji. Mnogo je krvi proliveno u Crnoj Gori. U pozadini svega, svi znamo ko stoji, nije ovo velika država, u pozadini svega utvrdit će pravosudni organi, ali nažalost, ni naše tužilaštvo, posebno policija, jer mnogi od njih u policiji, da vam budem iskren, i to stalno govorim kolegama iz izvršne vlasti, kada pogledamo ovaj sastav uprave policije, mnogi u toj policiji bili su sluge bivšeg režima, a danas se predstavljaju nama kao profesionalci. I dok se te sluge bivšeg režima ne odstrane iz policije, po sistemu da se vidi koji od njih pratio cigare, koji od njih švercovao kokaina, kok, heroin, ko je zaradio ogroman novac baveći se policijskim poslom gdje su bile skromne plate, mi ne možemo, nažalost, krenuti napred. Mandić je najavio da će na ovu temu razgovarati sa premijerom Milojkom Spajićem. Nama trebaju radikalne reforme, ali to nije priča za opoziciju koja nastavlja tradiciju bivšeg režima, to je priča za parlamentarnu većinu. I o tome ću razgovarati sa predsjednikom vlade, tražeći radikalne rezove u bezbjednostnom sektoru i odstranjivanje pripadnika sluga nekadašnjeg bivšeg režima. Nama nisu dozvolili da preuzmemo bezbjednostni sektor. Ja žalim što gospodin Medojević i ljudi iz Demokratskog fronta danas nisu u bezbjednostnom sektoru. Sve bi ovo bilo raščišćeno, ne bi imali potrebu da formiramo anketni odbor, nego bi ovo bilo raščišćeno do posljednje stavke. Obraćanju Mandića prethodila je sjednica Skupštinskog odbora za politički sistem, pravosuđe i upravu, koji je podržao otvaranje parlamentarne istrage i formiranje anketnog odbora radi prikupljanja informacije i činjenica o slučajevima politički motivisanih ubistava. Crne trojke su prema informacijama koje su se pojavljivale u medijima bile zadužene za fizičko obračunavanje sa političkim neistomišljenicima, kao i oponentima tadašnje vlasti. Poslanik Nove srpske demokratije Jovan Vučurović kazao je da postoji ustavni osnov za pokretanje ovakvog predloga. S obzirom na to da su sloboda govora, a posebno sloboda iskazane riječi javnih funkcionera i medija, tekovine svakog demokratskog društva. Kratko da potenciram da je decenijski problem Crne Gore, po kom je nažalost ona postala i regionalno i svjetski poznata, je bio i šverc cigareta, organizovani kriminal, politički motivisana ubistva. Decenijama unazad javno i regionalno su isplivavali dokaze umješanosti tadašnjeg režima u Crnoj Gori u ovu organizovanu kriminalnu aktivnost, zbog koje je život nemalog broja ljudi okončan ubistvom.
Vučurović priznaje da je ovakav predlog trebalo iznijeti ranije, budući da je do promjene vlasti došlo prije 4 godine. Ipak, kaže on, došlo je vrijeme za pravdu. Moramo biti kao parlamentarna većina i uopšte čini mi se kao svi u Skupštini moramo biti na visini zadatka i suočiti se sa onim što jeste bila jedna ružna stranica u prošlosti Crne Gore, a rekao bih i nedovoljno istražena, pa samim tim i ovaj anketni odbor naravno nikom ne presuđuje i ne može, nijesmo nadležni za to, ali možemo da pomognemo nadležnim organima da dođu do određenih saznanja vezanih za one, rekao bih, tragične situacije koje su se dešavale u Crnoj Gori u prethodnom periodu, posebno za vrijeme vladavine bivšeg režima. Pomenuti predlog su podnijeli poslanički klubovi Nove srpske demokratije, Demokratske narodne partije, Socijalističke narodne partije i Civisa, a potpisali su ga i poslanici Pokreta Evropa Sad i Demokrata. Infoplus, nastavljamo vijestima sa političke scene. Vlada Crne Gore usvojila je na današnjoj sjednici Barometar 26, platformu o zajedničkim obavezama za okončanje pregovora sa Evropskom unijom. U platformi su navedena 4 osnovna principa koji treba da dovedu do proklamovanog spoljno-političkog cilja zatvaranja pregovora sa Evropskom unijom do kraja 2026. godine. Vrijeme politizacije vojske Crne Gore mora biti zauvijek završeno, a svako ko to ne razumije, očigledno nema mjesta u njenim redovima, izjavio je poslanik Demokratske Crne Gore Momčilo Leković. General Lazarević bi trebalo da počne sa utvrđivanjem odgovornosti od samog sebe, umjesto da pokušava da preusmjeri pažnju na druge. Slučaj hapšenja naših vojnika na Kosovu ostavlja brojna nerazjašnjena pitanja, ali ono što je izvjesno jeste da se lično ime generala Lazarevića već vezuje za najmanje 2 ozbiljne afere koje su narušile ugled vojske Crne Gore i oslabile kredibilitet naše države pred međunarodnim partnerima, naveo je Leković. Nosilac liste Budva naš grad Nikola Jovanović kazao je da su prije objavljivanja javnog poziva donijeli odluku da neće istupati od unaprijed utvrđenog plana i programa za spas Budve. Shodno tome, kažu da će njihovo prisustvo sastanku na poziv Koalicije za budućnost Budve Budva mora naprijed izostati. U narednim fazama pregovora, koje čine 5 ključnih tačaka, uputit ćemo poziv i ostalim partijama u okviru koalicije, piše u saopštenju. Iz Demokratske partije socijalista obavijestili su javnost da njihovi predstavnici neće prisustvovati konsultacijama premijera sa predstavnicima političkih partija povodom platforme Barometar 26. Kako su kazali, razlog odluke je što dio parlamentarne većine čine subjekti koji su suštinski suprotstavljeni vrijednostima Evropske unije. Smatramo da navedena platforma nema za cilj istinski konsenzus oko ključnog preostalog spoljno-političkog prioriteta, već predstavlja pokušaj stabilizacije delegitimisane vlade Milojka Spajića, poručili su iz DPS-a. Crna Gora je potpuno posvećena ostvarivanju punopravnog članstva u Evropskoj uniji, saopštio je ministar pravde Bojan Božović. On se sastao sa novim izvjestiocem Evropskog parlamenta za Crnu Goru Marijanom Šarecom. Istaknut je napredak Crne Gore u ispunjavanju kriterijuma za članstvo u Evropskoj uniji i posvećenost daljim reformama. Božović je ponovio da je cilj da se do kraja godine zatvore 4 poglavlja i da posvećeni rad vlade daje jasne rezultate. Gost Infoplusa je kandidat na odborničkoj listi koalicije Berane na prvom mjestu Evropa Sad SMP Ivan Radević. Gospodine Radoviću, dobroveče. Radoviću, dobroveče i hvala što govorite za Infoplus. Dobroveče vama i dobroveče svim gledocima Infoplusa. Kakav izborni rezultat očekujete 8. decembra imajući u vidu da nastupate u koaliciji na vanrednim izborima u Beranama? Na izborima koji nas očekuju u nedjelju, mi smo nastupili u koaliciji SMP-PES po sloganom Berane na prvom mjestu, očekujemo ubedljivu pobjedu, a najveći broj glasova samim tim i najveći broj mandata, što je svima poznato u gradu na Limu, da smo mi najjačija koalicija u gradu i da to je i poznato i svim građanima i ostalim političkim protivnicima. Koji su to prvi koraci koji će vaša koalicija preduzeti ukoliko krenete sa upravljanjem Berana? Prvo što ćemo raditi po objavljivanju rezultata izbornog, razgovarat ćemo sa našim koalicijnim partnerima kako bi zajedno izašli iz krize prinudne uprave koja se nalazi u našem gradu već duži vremenski period.
a onda posle toga ćemo, da kad nađemo rešenje, da izađemo iz te krize i formirat ćemo, naravno, posle toga formiranja vlasti, krenut ćemo u realizaciju brojnih projekata i neće biti kašnjenja određenih projekata, kao što je bilo u prethodnom periodu dok se nije uvela prinudna uprava, naravno i sad znatno kaska, ali moram napomenuti takođe da je i došlo do određenih političkih nesuglasica unutar tih koalicija mnogo ranije, tako da i SNP i bez nas nema valjane i stabilne političke situacije u gradu na Limu. Šta vaša lista nudi građanima kao viziju boljih Berana, odnosno šta čini okosnicu vašeg izbornog programa sa kojom izlazite pred birače? Koje su to nove stvari koje ćete uraditi? Prvo, potrudit ćemo se da poboljšamo sve uslove za život svih građana Berana. Posle toga ćemo da vidimo u kakvom je stanju nalazi se opština, jer mi već duži vremenski period ne vršimo vlast u Beranama, a nadamo se da će biti mnogo bolje stanje posle ovih izbora i vidjet ćemo šta će se dešavati. Tu su brojni projekti koji ćemo sprovoditi u narednom periodu. To su brojni infrastrukturni projekti, izgradit ćemo mnoge puteve. Iako je to žalosno u 21. vijeku da se bavimo izgradnjom puteva, naravno, Berana je grad koji ima izuzetno bogat i raspolaže sa određenim prirodnim resursima gdje ćemo ih valorizovati i unaprijediti od turizma i poljoprivrede i naći ćemo rešenje, mnoga druga rešenja, kao što imamo problem zadnjih dana, imamo problem ili zadnjih mjeseci, imaju problem sa vodosnadbijevanjem na policiji, ali to je ne samo zadnjih mjeseci. Ovo ljeto je pokazalo da su imali ogromnih problema mještani Police jer je bila enormna suša, a pored toga rešavat ćemo i vodosnadbijevanje Luga i Rženice. Da li građani Berana nakon 8. decembra mogu očekivati politički period političke stabilizacije i ubrzanog poboljšanja načina kvaliteta života u tom gradu? Naravno da građani mogu da očekuju, jer davne 2014. godine, prije 10 godina, kada je došlo do određenih promjena, naravno tada smo mi činili okosnicu te vlasti i naravno došlo je do promjena u ovom gradu na čelu sa Dragoslavom Šćekićem i Socijalističkom narodnom partijom, i građanima zajedno u koaliciji sa PES-om nudimo stabilnost i funkcionisanju lokalne samouprave u naredne 4 godine. I na samom kraju, koga vidite kao budućeg partnera u formiranju vlasti, odnosno koja je to crvena politička linija kada je u pitanju postizborna saradnja? Mi naravno ne isključujemo nikog iz prije izbora i nemamo crvene linije. Crvene linije su samo u onom trenutku kada se bude formirala vlast, da nas niko ne ucenjuje. A ostalo, naravno, razgovarat ćemo sa partnerima gdje smo dobili izbore iz 2020. godine sa svim našim koalicijnim partnerima koji su tada vršili vlast na lokalu. Hvala vam puno što ste govorili za Infoplus. Hvala vam. Ministarka turizma Crne Gore Simonida Kordić kazala je da su tradicionalno za novogodišnje praznike gosti iz Srbije najbrojniji u našoj zemlji, navodeći da očekuje da će tako biti i tokom predstojećih praznika. Kordić kaže da se saradnja između Srbije i Crne Gore bazira na turističkim ponudama koje su uvijek aktuelne, te da i ove godine jedni drugima imamo ponuditi atraktivne sadržaje u zimskom periodu. Naravno da je s jedne strane, kažem, tu ne postoji, mi jedni druge najbolje poznajemo, tu ne postoji kulturološka barijera, jezička ili bilo koja druga, i meni je naravno veoma drago da naši gosti rado iz Srbije dolaze, evo dolaze i sada u sve većem broju. Relativno topla zima u južnim krajevima Crne Gore uvijek je privlačna i autentična prilika da gosti iz Srbije i regiona uživaju u sunčanim danima uz bogate kulturološke sadržaje koje uglavnom organizuju lokalne turističke organizacije. Prosto taj ugođaj i provođenja vremena u tom periodu na primorju, što je atipično, kažem, a vrlo je bitno da se i to prepozna, jer je stvarno fenomenalno. Znači, to je jedna divna mogućnost. I druga su različite manifestacije koje se odigravaju u produženom trajanju. To je, recimo, čitav februar, čak deo marta meseca. Recimo, u Herceg-Novom praznih mimoza ima i drugi. Pored direktne saradnje dviju zemalja, Kordić je istakla da turisti iz drugih dijelova svijeta sve više traže autentične turističke proizvode i način života koji se gasi i nestaje, posebno na razvijenom zapadu, a kod nas je, barem još uvijek, veoma živ.
Volonterizam ima značajnu ulogu u stvaranju boljeg društva i jačanja međuljudskih odnosa, odnosno izgradnje solidarnije i humanije zajednice. To je poručeno na svečanosti dodjele godišnje nagrade za volonterizam. Dodjela godišnje nagrade za volonterizam ne samo da prepoznaje doprinos pojedinca i organizacije, već ukazuje na značaj podrške volonterizma u izgradnji humanijeg društva. Činjenica je da je naš rad prepoznat i uvažen, čini me beskrajno ponosnom na moj Adigo tim. Kao predsjednici našeg kluba jednakih, ogromna je čast primiti nagradu ime Adigo Cares volonterskog kluba. Iza nas je niz akcija, pa ću iskoristiti priliku da vas pozovem na sutrašnju akciju sadnje drvoreda Lipa u kliničkom centru, u okviru koje, zajedno sa Ozelenimo ponovo, u zadnjem dijelu dvorišta kliničkog centra sadimo drvored Lipa, obezbeđujemo klupu i okružnicu oko oslobođenog stabla Stare Košćele, a uz to sa ogromnim zadovoljstvom nosimo poklone mališanima u dječjoj bolnici. Volonterka godine je Marta Darmanović, čiji rad i predanost drugima služe kao inspiracija za mnoge. Želim ostalima da poručim, ako imate jednog malog revolucionara u sebi, poslušajte njegov glas i ne dozvolite da tuđa uvjerenja i sumnje u sebe ga utješaju. Smatram da je volonterizam najveći čin patriotizma, kao i ljubavi prema životu i prirodi. Ministarka Naide Nišić istakla je da je volonterizam ključ za stvaranje boljeg društva i jačanje međuljudskih odnosa, te je pozvala sve ljude, a posebno mlade, da se angažuju i daju doprinos izgradnji solidarnije i humanije zajednice. Grupa mještana Gornje Gorice i danas je protestovala zbog, kako tvrde, sporne prodaje 7000 kvadratnih metara zemljišta. Sa porukom "ne damo djedovinu", oni su se ponovo usprotivili odluci kompanije 13. jul plantaže da proda imovinu za koju mještani navode da je sporna. Mještani su saopštili da su predali inicijative premijeru Milojku Spajiću, predsjedniku države Jakovu Milatoviću, vladi i ministarstvu unutrašnjih poslova, jer žele da se utvrdi kako su plantaže postale vlasnici sporne parcele. A Infoplus nastavljamo ostalim vijestima koje su obilježile dan. Uprava za gazdovanje šumama i lovištima podnijela je osnovnom državnom tužilaštvu u Bijelom polju krivičnu prijavu protiv firme Bemax iz Podgorice zbog uzurpacije državnog zemljišta. Naime, kako je saopšteno iz uprave, na osnovu kontrole terena utvrđeno je da je imenovana firma u gazdinskoj jedinici Lozna u Bijelom polju izvršila uzurpaciju državnog zemljišta na način što je bespravno izvršila proboj puta u dužini oko 400 metara. Specijalno državno tužilaštvo predalo je optužnicu protiv bivšeg načelnika stanice kriminalističke policije Centra bezbjednosti Bar Ilije Vasovića za krivično djelo stvaranje kriminalne organizacije i produženo krivično djelo zloupotreba službenog položaja. Optužnica je podignuta jer je iz dokaza prikupljenih u izviđaju i istrazi utvrđeno da postoji osnovana sumnja da je okrivljeni u drugoj polovini 2020. godine u Ulcinju i Baru postao pripadnik kriminalne organizacije koju je organizovao optuženi AM, a koja je za cilj imala vršenje krivičnih djela krijumčarenje i pranje novca prenošenjem cigareta. Kasim Dizdarević jedini se prijavio na javni poziv za izbor jednog člana sudskog savjeta iz reda uglednih pravnika, saopšteno je na sjednici Skupštinskog odbora za politički sistem, pravosuđe i upravu. Na sjednici je dogovoreno i da odbor pošalje dopis advokatskoj komori sa molbom da raspiše javni poziv za nedostajećeg člana tužilačkog savjeta i predlog dostavi tom skupštinskom radnom tijelu na dalju realizaciju. Delegacija Svjetske banke, predvođena direktorom za sektor održivog razvoja Samehom Vahbom, posjetila je izvorište Bolje sestre. Novoimenovani direktor regionalnog vodovoda Krsto Radović upoznao je goste sa trenutnim stanjem izvorišta Bolje sestre i mogućim uzrocima pada izdašnosti izvorišta, te skrenuo pažnju na potrebu preduzimanja aktivnosti kojima bi se evidentirani problemi riješili. Članovi delegacije izrazili su zahvalnost direktoru regionalnog vodovoda Krstu Radoviću i predsjedniku odbora direktora Zoranu Lakušiću na gostoprimstvu, te istakli odlučnost Svjetske banke da u saradnji sa vladom Crne Gore daju podršku u rješavanju problema efikasnijeg vodosnabdijevanja cijelog crnogorskog primorja. Odbor direktora je na sastanku donio odluku kojom prihvata plan restrukturiranja instituta Igalo i dostavit će ga Skupštini akcionara na usvajanje, saopštio je predsjednik odbora Predrag Dragojlović. Odluka je donijeta sa 4 glasa za i jednim protiv. Skupština akcionara će se održati 9. januara i to će biti prelomni trenutak za odluku o planu
godinu restrukturiranja, kazao je Dragojlović. Rješenjem Krivičnog vijeća Osnovnog suda u Podgorici okrivljenima Zoranu Bećiroviću i Mladenu Mijatoviću produžen je pritvor zbog osnovane sumnje da su izvršili krivično djelo nasilničko ponašanje. Okrivljenima je optužnim predlogom stavljeno na teret da su izvršili krivično djelo nasilničko ponašanje na štetu novinarke Ane Rajičković, njenog sina Uroša Gagovića i vjerenika Toma Arapovića. Na kraju Info Plusa više detalja o događajima sa međunarodne scene. Premijer Francuske Michel Barnier danas će podnijeti ostavku francuskom predsjedniku Emmanuelu Macronu nakon što je u parlamentu izglasano nepovjerenje njegovoj vladi. Poslanici francuskog parlamenta, njih 331 od ukupno 574, izglasali su nepovjerenje vladi nakon što je Michel Barnier odlučio da iskoristi član 49 francuskog ustava da bi izdejstvovao usvajanje budžeta bez glasanja. Macron je odbacio ideju o svojoj eventualnoj ostavci ako padne vlada, uz ocjenu da pozivi na njegovu ostavku predstavljaju politiku fikcije. Kako je najavljeno, on će se večeras obratiti javnosti. Rat u Ukrajini ušao je u 1016. dan. Ukrajinsko vazduhoplovstvo saopštava da je Rusija tokom noći lansirala 44 drona i dvije balističke rakete u napadu na Ukrajinu. Od 44 drona vazduhoplovstvo je oborilo 30 i izgubilo trag za 12, vjerovatno zbog elektronskog ratovanja, a jedan dron je krenuo ka Bjelorusiji, navodi se u saopštenju. U izvještaju Kijeva navodi se da je ruski napad zaustavljen. Rusija je spremna da pozdravi sve posredničke napore za rješavanje situacije u Ukrajini, saopštio je portparol Kremlja Dmitri Peskov. Nastavljaju se sukobi na Bliskom istoku. Pobunjenici u Siriji saopštili su da su započeli ofanzivu na grad Hamu. Sirijski državni mediji javili su da su svi napori pobunjenika da uđu u grad propali, kao i da ih sirijska vojska potiskuje nazad. Organizacija za zaštitu ljudskih prava Amnesty International optužila je Izrael za genocid nad Palestincima u Gazi. Amnesty je pozvao Ujedinjene nacije da nametnu prekid vatre, uvedu ciljane sankcije izraelskim i vodećim Hamasovim zvaničnicima i apelovao na zapadne vlade da prestanu da pružaju bezbjednosnu pomoć i prodaju oružje Izraelu. Uvaženi gledaoci, pratili ste Info Plus. Ostanite i dalje uz program naše televizije. A vašoj pažnji od 20 sati preporučujemo emisiju sa Ivonom na ti. Najnovija dešavanja uvijek možete pogledati i na našem portalu adria.tv. Prijatno večer želim. Uvaženi gledaoci, očekuje nas pretežno oblačno. Prije podne uglavnom na jugoistoku povremeno kiša. U ostalim oblastima od sredine dana mjestimično kiša, prvenstveno tokom noći, gdje će u višim predjelima na sjeveru kiša kratkotrajno preći u snijeg. Vjetar će biti slab do umjeren, ujutru ponegdje na primorju kratkotrajno pojačan sjeveroistočni. Tokom dana će duvati slab do umjeren, u sjevernim predjelima mjestimično umjeren do pojačan vjetar južnih smjerova, a na primorju uveče ponegdje pojačan zapadni i jugozapadni. Jutarnja temperatura vazduha će se kretati od minus 2 do 12, najviša dnevna od 4 do 15 stepeni. U Podgorici će biti pretežno oblačno, od sredine dana povremeno kiša. Vjetar će biti slab do umjeren, promjenjivog smjera. Jutarnja temperatura vazduha 10, najviša dnevna oko 12 stepeni.